Po prvi put domaćin, omladinski šahovski klub Paraćin proteklog vikenda ugostio je šahiste 12 ekipa na prvoj ligi centralne Srbije. Paraćincima je ovo 12. put da nastupaju na ovom turniru, a ove godine imaju priliku da to urade na domaćem terenu i u ulozi tehničkog organizatora. Omladinski šahovski klub Paraćin je po prosječnom rejtingu prvih 6 igrača na 4. mestu. Taj podatak ne mora ništa da znači, ali sa druge strane i može da nagovesti da je OŠK Paraćin možda i neki od favorita iz senke koji može da iznenadi neko od prve tri ekipe i da možda malo tu borbu za medalje učini neizvesnom. I pored OŠK Paraćina postoje drugi klubovi koji to isto mogu da učine. Mi nemamo neke prevelike ambicije. Naš osnovni cilj je da ostanemo u ovom rangu takmičenja, ali naravno ukoliko igrači igraju dobro i ukaže nam se prilika da se borimo za prvo mesto, sa velikim zadovoljstvom ćemo to uraditi i ako se plasiramo u prvu ligu Srbije, naravno tamo i učestovati. Prva liga Centralne Srbije predstavlja drugi rang takmičenja po klasifikaciji Šahovskog saveza Srbije i pobednik lige će se naredne godine takmičiti u elitnom društvu 12 najboljih klubova u Srbiji. Ovaj turnir ima 11 kola i igra se po kružnom sistemu, odnosno svako sa svakim, kaže Ilija Knežević, internacionalni sudija. Dva dana će se igrati dupla kola, znači dva kola u toku dana, to će biti drugog sutra i petog dana. Inače, prvak prve lige Centralne Srbije će se plasirati u prvu ligu Srbije, a s obzirom da i ove godine iz prve lige Srbije nije nijedan klub ispao iz ovog dela, onda će samo jedna ekipa ispasti najslabije plasirana sa ovog turnira. S obzirom na to da je Paraćin u poslednjih nekoliko godina bio domaćin raznih takmičenja iz kalendara, kako Šahovskog saveza Srbije, tako i Šahovskog saveza Centralne Srbije, može se zaključiti da je Paraćin dobio ozbiljno poverenje Šahovskih saveza za organizaciju takmičenja. Saša Jevtić, predsednik Šahovskog saveza Centralne Srbije, kaže da će ove godine za omladinski šahovski klub Paraćin nastupiti veliki broj talentovanih majstora ove igre i da je ovaj klub dodatno pojačan. Ove godine boje našeg kluba brani na prvoj tabli velemajstor Daniel Fernandez, koji je za nas nastupao i 2017. godine kada smo i bili članovi prve lige Srbije jedine godine u našoj istoriji. Na drugoj tabli je Vuk Đorđević, možemo da kažemo naš domaći najbolji igrač koji je u našem klubu već, ja ne znam, već preko 10 godina sigurno, možda i više. Na trećoj tabli igra Umut Atakiši, naš gost iz Turske, koji je takođe već četvrta ili peta sezona član našeg kluba. Zatim imamo dvoje igrača koji su od pre nekoliko meseci postali zvanično stanovnici Paraćina, kupili nekretninu, Paraćinu živi, znači su došli iz Rusije, ali to što su iz Rusije ne znači ništa jer su prešli na rating listu Srbije, potpuno su znači domaći igrači i stanovnici Paraćina i veoma mi je drago što su i naši igrači. To su Sofija Pogorelski, ženski intermajstor koja je sada na pragu da uđe u reprezentaciju Srbije i ja sam gotovo siguran da će sledeće godine na olimpijadi u Budimpešti u Mađarskoj vole biti član državnog tima i njen tata Sergej Pogorelski, iskusni FIDE majstor. Pored njih, tu je još i naš standardni prvotimac Uroš Cvetanović, takođe 15 godina član našeg kluba i omladinac iz Paraćina Stefan Radojković. Tu sam i ja kao igrač, ali verovatno neću igrati, više ću logistički pomagati klubu. Internacionalni sudija Ilija Knežević kaže da je Paraćin već dugi niz godina poznat kao odličan organizator ovakvih turnira, te veruje da će tako biti i ovoga puta. On dodaje da su svi učesnici ovogodišnje prve lige odlični, ali da favorita ipak ima. Nema izrazitog favorita, ali recimo Radnički iz Kragovca, Borac iz Čačka, Paraćin, OŠK Paraćin i tako dalje, tako da ima dosta jakih ekipa, ujednačenih ekipa, ali po nekom rejtingu ovi bi bili favoriti ovog turnira. Nakon tri odigrana kola, omladinski šahovski klub Paraćin je igrao veoma promenljivo i od mogućih 9 ima svega 2 meč boda i nalazi se u donjoj polovini tabele. Danas u četvrtom kolu Paraćinci igraju sa Niškim Najsom. Prva liga Centralne Srbije u svečanoj sali bazena Prestiž biće završena u nedelju 8. oktobra.